Opšta je procjena da na Kosovu danas živi oko 100.000 Srba, od čega približno 60.000 južno od Ibra. Uglavnom su skoncentrisani u etnički čistim sredinama. Koliko lokalne vlasti u srpskim enklavama pomažu stanovnicima tih krajeva? Svi znaju moju situaciju. Ti Srbi, svi znaju moju situaciju što su ovde, kažem opet, iz tih branši, iz tih struktura. Prosto kao da ne vole da živim tu. Kako žive mladi u srpskim enklavama na Kosovu? Kao svaku getu. Osuđeni smo na tih par kilometra u prečniku koliko imamo mogućnosti. Zašto su zabrinuti za svoju budućnost? U pregovorima Beograda i Prištine jedino kosovski Srbine učestvuju. Učestvuju kosovski Albanci i učestvuje Beograd. Kosovski Srbi nisu ni u okviru grupacije koja je sa Kosova, ni u okviru grupacije sa Srbije. Šira slika. Kosovo, život južno od Ibra. Srijeda u 21.